10 godina je prošlo od kada je Obrenovac zadesila velika poplava. I ovog 16. maja u crkvi Silaska Svetog Duha na Apostole služen je pomen stradalima u poplavama. Pomen je služio arhijerejski namesnik posavski Aleksandar Vučej uz sasluženje obrenovačkih sveštenika. Evo, navršila se decenija od velikog iskušenja za naš grad i našu zajednicu, onoliko veliko koliko su bila i dva velika rata u kome je Obrenovac bio. Veliko iskušenje, velika nevolja, ali kažu sveti oci i učitelji crkve, sve je to možda i od Boga. I sve što dobijamo od Boga moramo da prihvatimo na takav način. I svaka nevolja i svako iskušenje jesu priziv i poziv da se vratimo jedni drugima, da budemo solidarni, da budemo milosrdni, da upravo u nevolji budemo ti koji ćemo jedni drugih da se setimo i da priteknemo u pomoć. I to jeste u stvari, da tako kažem, u celoj ovoj velikoj nevolji koja nas je pre jedne decenije zadesila i najveći dobitak i blagoslova, to je da smo se vratili jedni drugima, da budemo jedinstveni i da budemo saborni. Svake godine u ovaj dan mi se molitveno sećamo svih oni koji su tada izgubili svoje živote i nisu bili sa nama. Na taj način, noseći ih u svojim molitvama i prinoseći Bogu, noseći ih u svojim rečima i svojim srcima, oni su danas sa nama i tu su, i živi su. I sve što je prineto i dato Vaskrslome Hristu u naručje i u srce njegovo i u njegov zagrljaj, to jeste živo. Tako i mi danas, svaki dan u ovome gradu, zajedno smo i jedno smo sa njim. Kao što treba da budemo jedni sa drugima, tako isto treba da budemo jedno sa Bogom. Bivajući jedno sa Bogom u Vaskrslome Hristu, Gospodu našem, nema više živih, nema više mrtvih, svi su živi, svi su jedno u Gospodu i nema te nevolje i nema tog iskušenja koje nećemo zajedno da pobedimo i prebrodimo. Neka je večan pomen i slava žrtvama poplave, a nama nek nas Gospod Bog čuva, nek nas blagoslovi i da nam ne da više nikada takvo iskušenje kao ovo što je bilo pre jedne decenije. Slava je i večna je pamet. Amin. Hristos Vaskrs. Tokom molitvenog sećanja pomenuta su imena 17 stradalih Obrenovčana u maju 2014. godine.